Aprilski javni čas u muzičkoj školi magistra Ljubinka Lazića u Vojki sinoć je bio prilika da se publici predstave rezultati rada u proteklih mjesec dana, a pored nastupa 14 učenika klavira, violine, gitare, tamburice i kontrabasa, publika je mogla da čuje i Stanislava Čirha, mladog kontrabasistu, kojeg magistar Lazić priprema za audiciju u Ljubljanskoj filharmoniji i aforističara Boška Marinkovića iz Surčina. U svečanoj sali muzičke škole u Vojki otvorena je izložba portreta i pejzaža Branka Oreščanina, a magistar Ljubinko Lazić je najavio odlazak svojih učenika na takmičenje u Bečaj, a potom i prvo učešće učenika klavira u klasi profesorice Bojane Sovilj, Kristine Blažić i Marka Tišme na međunarodno takmičenje mladih pijanista u Italiju.